Njegovo državničko i književno nasljeđe već skoro dva vijeka predstavlja trajnu sponu između Crne Gore i evropske civilizacije. Njegoš je kao ličnost bio ujedinitelj. On je kroz svjetovnu i duhovnu vlast činio sve da svojim sunarodnicima donese mir i bratsku slogu. Njegoš ostaje naša najviša tajna, ali i najoštro umni glas koji nas u svim vremenima svojim polifonijskim dijelom poziva da se borimo za društvo slobodnih pojedinaca koji baštine najviše etičke i moralne osobine. Njegoševo nasljeđe koje obuhvata ne samo književnost, već i moralne vrijednosti, treba da bude vodilje u oblikovanju modernog društva utemeljenog na poštovanju slobode, jednakosti i pravde. Danas, 171 godinu od njegove smrti, njegova ličnost i njegova dijela svjedočanstvo su da je kako tada, tako i danas, Petar II. Petrović njegoš ostao upamćen i slavljen kao neko koji je ispisao posebne stranice crnogorske istorije. Njegoš je osluškivao potrebe naroda i pretvarao ih u realnost. Radio je na pomirenju među braćom i nepokolebljivo se borio za slobodu i dostojanstvo svoga naroda. Njegoš je kao vladika učinio sve da ujedini crnogorska plemena, ostavljajući nam u amanet da ne treba da se dijelimo, već da zajedno radimo na jačanju naše zemlje, poštujući sve one različitosti koje postoje među građanima Crne Gore. Proslavljajući Njegoša, proslavljamo najbolju verziju sebe, proslavljamo najveći kulturni domet, koji se sa našeg podneblja uzdigao do evropske i svjetske kulturne baštine. Njegošev univerzalni duh i filozofska misa ovjekovna su inspiracija građana Crne Gore, ali i podstica i da budemo dobri ljudi i baštinimo zajedništvo i međusobno poštovanje prema različitostima koje su naše najveće bogatstvo. Riječju i dijelom, molitvom i perom, pustinjak Cetinski na vjekovima utire puteve slobode, obrazovanja i čovjekoljublja. Stoga je naša dužnost najsvetija da se bespoštedno borimo za znanje, istinu i pravdu, a tirijanstvu stanemo nogom za vrat.